Analizom ostvarenih prihoda budžetskih korisnika utvrđeno je da su planirani prihodi i rashodi za period od prethodnih 9 meseci nerealni. Državni revizor je dao preporuku da se prihodi koji dolaze iz republičkih i pokrajinskih fondova ne planiraju u budžetu za sledeću godinu, unapred, jer je to nerealno obzirom na proklamovane mere štednje, kaže Eugenija Besu, načelnica finansija u lokalnoj samoupravi. Znači, osnovni razlog za izradu odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Zrenjanina za 2012. godinu jeste usaglašavanje kako prihoda, tako i rashoda, znači usaglašavanje planskih kategorija sa ostvarenjem do momenta izrade same odluke. U tom smislu vršena je korekcija prihoda, tako da umesto 4 milijarde 419 miliona koliko je prethodno bilo po rebalansu 1, predloženi su prihodi budžetski naravno u iznosu od 4 milijarde 268 miliona dinara. Što se tiče prihodnog dela, najvećih promjena je bilo kod dodatnih prihoda budžetskih korisnika i to od 3 milijarde i 604 miliona dinara je promijenjeno na 1 milijardu i 65 miliona dinara. Treba reći da su i tako planirani dodatni prihodi budžetskih korisnika ipak ostali na jednom visokom nivou i da naknadnim analizama je utvrđeno da su precenjeni i da u suštini do kraja godine kao takvi neće biti realizovani. U tom smislu su podneti i amandmani od strane gradonačelnika grada Zrenjanina za dodatno smanjenje još tih dodatnih prihoda budžetskih korisnika, na što je uticalo samo sagledavanje podataka o ostvarenim prihodima za 9 meseci, ali i preporuka državnog revizora, koja je inače državna revizorska institucija je boravila kod nas u gradu i vršila reviziju poslovanja za 2011. godinu. I u skladu sa tom preporukom, koja glasi da prihode od višeg nivoa vlasti, odnosno od Republike i pokrajine, ne treba planirati unapred ukoliko nisu decidno poznati podaci koliko će sredstva biti transferisana sa nivoa Republike, odnosno pokrajine, budžetu lokalne vlasti, nego u slučaju da se takvi prihodi pojave, znači u skladu sa rešenjem o ostvarivanju takvih prihoda kao takvi da se ugrade u budžet grada. U skladu sa rebalansom budžeta usledile su i tačke dnevnog reda koje su se ticale prihvatanja izmene i dopuna programa poslovanja javnih preduzeća i ustanova. Nezavisnog ekonomskog analitičara Lasla Fuksa smo upitali šta je suština predloženih odluka u vezi sa rebalansom budžeta. Pa svakako da je na ovoj sednici Skupštine jedna od najvažnijih tačaka je naravno rebalans gradskog budžeta, ovo je drugi rebalans ove godine. Rebalansi se rade da bi se uskladili tokovi prihoda i rashoda. Očigledno da je bilo određenih problema, međutim zabrinjava jedna činjenica da je pravi budžet. Pravi budžet je u stvari onaj koji su izvorni i ustupljeni prihodi, a on je sa 4,7 milijarde predlogom ovog rebalansa broj 2 smanjen na 4,5 milijarde, znači za nekih 200 miliona, ali su javna preduzeća uskraćena za preko 500 miliona dinara, pre svega Direkcija za izgradnju grada, iz čega se da zaključiti da će se štediti na infrastrukturnim projektima, a sa druge strane vidimo da projekcija plata raste, znači da dolazi do novog zapošljavanja novih ljudi, što svakako nije produktivno i nije za pohvalu. U ovim kriznim vremenima mislim da je svaka odgovorna gradska vlast treba da se okrene najneophodnijim infrastrukturnim objektima, a sa druge strane također mora da poveća ona takozvana socijalna davanja, znači taj deo socijalnog budžeta mora da bude veći, jer teret krize se mora ravnomerno rasporediti. Suštinu predloženih amandmana objasnio je gradonačelnik magistar Ivan Bošnjak, koji je rekao da je lokalna samouprava uskraćena za sredstva iz pokrajinskih fondova, jer se pokrajina nalazi u poznatim problemima sa transferom sredstava iz Republike, iako je istakao spremnost za dalju saradnju sa pokrajinskom administracijom.